Beloruski predsjednik Aleksandar Lukašenko navodno je opozvao svog ambasadora iz Velike Britanije usred rastuće tenzije u odnosima sa zapadnim zemljama, prenosi agencija France Press. Dan nakon što je Belorusija navodno dozvolila Rusima da sa njene teritorije lansiraju 25 raketa u Ukrajinu, agencija javlja da je beloruski ambasador Zi iz Londona opozvan, ali to još uvijek nije zvanično potvrđeno. Izveštaj o povlačenju ambasadora i napadu izvedenom sa teritorije Belorusije nagoveštavaju da se Lukašenko sve više udaljava od zapadnih zemalja, istovremeno produbljujući svoj savez sa Vladimirom Putinom. Ruski predsjednik je ranije ovog mjeseca izjavio da sankcije uvedene obema zemljama samo mogu da ih poguraju ka još jačem ujedinjenju, prenosi ta agencija. Belorusija za sada nije slala trupe u Ukrajinu, ali jeste dozvoljavala Rusiji da smesti svoju vojsku na njenu teritoriju i sa nje napada Ukrajince. Navodno, aerodrom Zjabrovka u blizini belorusko-ukrajinske granice već je pod potpunom kontrolom ruskih snaga. Mark Voyager, bivši savjetnik pri američkoj vojsci, rekao je početkom jula da postoji zabrinutost da će Putin pritisnuti Lukašenka da svoje trupe pridruži ruskim u napadu na Ukrajinu.